Birači su jučer izabrali lokalnu vlast za naredne 4 godine i dok čekamo konačne rezultate, da vidimo kako su stranke i pojedini kandidati zadovoljni izborom građana i da li su ovi još uvijek preliminarni rezultati očekivani. Demokratska partija Bosne i Hercegovine ima pravo da kaže da smo zadovoljni rezultatima, kao što imamo pravo da kažemo da ne čuješ da smo razočarani, nego da nismo zadovoljni s nekim rezultatima gdje su naši načelnici i gradonačelnici izgubili. Naravno da ću nešto reći o njima, ali smatram da u prvi plan treba staviti one sredine gdje smo ostvarili zaista veličanstvene pobjede naših kandidata za gradonačelnike i načelnike, poput Tuzle gdje je naš dr. Zijad Lugavić, poput Goražda gdje je Ernest Imamović, Bosanske Krupe Almir Halitović, Starog Grada Irfan Čengić, Novog Sarajeva Benjamina, također dr. Benjamina Karić, u Bugojnu gdje je pobjedio naš Edin Mašić, u Donjem Vakufu Senad Selimović. Nikšić je posebno istakao pobjedu zajedničkog kandidata Borisa Horvata u Velikoj Kladuši. Govoreći o gubitku u Gradačcu, Gračanici, Živinicama i Doboj Istoku, Nikšić priznaje da su možda bili previše samouvjereni u sredinama gdje SDP tradicionalno pobjeđuje. Iz SDA su se pohvalili izbornim rezultatima, vidno zadovoljni uprkos određenim gubicima. SDA je na prošlim lokalnim izborima osvojila 26 načelničkih pozicija. Na ovim smo osvojili novih 10 i izgubili 2. Dakle, da tako kažem, u plusu smo za sada sa 8. U Unsko-sanskom kantonu smo osvojili ključ. U Tuzlanskom kantonu Gradačac, Gračanicu, Kalesiju, Sapnu, Kladanj i izgubili Banovića. Dakle, od 13 općina u Tuzlanskom kantonu SDA je osvojila 8. Zeničko-Dobojski kanton, osvojili smo Maglaj, Zavidoviće, Žepče. Od 12 općina u ZDO kantonu SDA je pobjedila u 9, dakle 3/4. U Srednjebosanskom kantonu smo zadržali svih 5 načelničkih pozicija. U Posavskom kantonu očekujemo pobjedu nakon glasova iz inostranstva. U Velikoj Kladuši pobjedio je zajednički kandidat kojeg je podržala SDA. U kantonu Sarajevo smo zadržali Hadžiće, Bogošću, Trnovo. Kandidat u Novom Gradu kojeg smo podržali zajednički je pobjedio. Nažalost, izgubili smo Ilijaš. SDA je izgubila, ali je zato NIP dobio Ilijaš i potvrdio Iliđu i Srebrenik. Večeras imamo sjajne rezultate za načelnike. Imamo jednu od najuvjerljivijih pobjeda Nermina Muzura na Iliđi, koji je potvrdio svoj kvalitet i potvrdio da građani zapravo znaju šta je politika i šta je taj načelnički posao. Imamo jednu veliku, slatku pobjedu Ilijašu. Amar Dovađa je pobjedio. Nakon što mu je prošli put u 36, on kaže, ja mislim 46 glasova, izmakla ta pobjeda glasovima iz inostranstva, iz nekih famoznih vreća u koje su brojane 2 ili 3 dana u Ilijašu. Bio je pobjednik u Ilijašu, ako se sjećate, građani su ga izabrali, ali to što je došlo poštom i nekim mobilnim timovima, preokrenulo je rezultat i to je posebno slatka pobjeda zato što je ta vrijedna ekipa u Ilijašu izdržala neprirodan pritisak, opstala zajedno 4 godine bez ikakvih uzmicanja i večera su bijedila vrlo uvjedljivo, skoro 500 razlike u jednoj manjoj lokalnoj zajednici gdje se govori oko 5.500 glasova, je li tako? Srebrenik je Adnan Bijelić zadržao, ozbiljna i uvjerljiva pobjeda Adnana Bijelića, kandidata Naroda i Pravde, Bihać, Elvedin Sedić također. Iz naše stranke su sa ponosom objavili pobjedu Srđana Mandića u centru, dok druge rezultate nisu previše komentarisali. Jedni, i tekako zadovoljni ostvarenim rezultatima, tvrde da su apsolutni pobjednici. Ovo je dan izbora, ali ovo je dan velikog uspjeha SNSD. Mi smo na prošlim izborima na lokalnom nivou imali 42 opštine, a sada smo osvojili 47 opština od 63. Koliko ih ima? Ja bih kazao da HDZ Bosne i Hercegovine
sukladno planovima koji smo napravili, ima razloga, više razloga da bude zadovoljan. Pa šta reći ljudi, ovo ja mislim u novijoj istoriji, pa mogu reći ne samo Banja Luke, nego i Republike Srpske i našeg naroda, najmoćnija, najslađa, najveća pobjeda našeg Draška i Banja Luke. 10.000 razlike i više. Draško je osvojio više nego svi kandidati za gradonačelnika zajedno. Ovo je velika pobjeda, pobjeda Banja Luke i pobjeda našeg Draška. Drugi pak priznaju izborni gubitak. Ja sam prije svega ponosna na ove ljude koji su ovdje večeras sa mnom. Mi nismo zadovoljni rezultatima, pogotovo za Banja Luku, a kako stvari stoje u mnogim drugim opštinama kada govorimo za nivo gradonačelnika. Mi smo se časno borili, viteški, protiv sebe su imali mafiju koja je ujedinila sve. Reću vam danas da stvarno sam ponosan na ekipu ljudi i zahvaljujem se, stvarno divno imate ovakve saradnike, bila je besprijekorna kampanja. Ja ne mogu da vjerujem da jedan grad može glasati za nekog koji je ogrezao kriminal, u korupciju, koji ima lažnu diplomu, kome je sve plagijat, jednom šverceru, ne, nikog ne vrijeđam, to govorim istinu. Suma sumarum, pravo stanje rezultata znaćemo u narednom periodu, a u pojedinim općinama bila je tjesna i neizvjesna borba i presudilo je tek nekoliko glasova. U nekim mjestima, poput Bugojna, pobjedu su proglasili i SDA i Trojka, pa su tenzije u izbornoj večeri došle do usijanja. I kao i uvijek, bilo je situacija koje, da nisu smiješne, možda bi zaplakali. Kao recimo kada je SDA-ov pobjednik za gradonačelnika Gradačca i aktuelni ministar policije Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović izjavio da pobjedu posvećuje Fadilu Novaliću, bivšem federalnom premijeru koji se trenutno nalazi na odsluženju zatvorske kazne. No definitivno najveći pobjednik ovih izbora je Ibro Berilo, aktuelni i ponovo izabrani načelnik Trnova, koji je kampanju vodio iz pritvora. Pitanje je ko je, kako i zbog čega kandidovao načelnika koji je uhapšen zbog sumnje na zloupotrebu položaja. Kako je Berilo vodio kampanju iz pritvora i šta očekuju građani Trnova koji su ga ponovo izabrali? Možda da i općinu kao i kampanju vodi iza rešetaka.